pare. Gdje su pare? Pusti mi. Daj mi mene. Imam, počitaj mi, daj, prisad. Daj, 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 pusti me. Ne, daj, daj mi mene. Daj se razbije se, nemoj nula, da vam skojiti. Uje, čitav nula. Daj mi nešto. Ovo je sve, ako mi je dao, treba se samo primiti to. Ma nije treba primiti.